Prvi dio četvrtog međunarodnog dječjeg fudbalskog festivala Trofej Jurije Prijedor 2019 završen je u subotu. Finalne utakmice odigrane su u Krupi na Vrbasu. U konkurenciji pionira prvi je bio Željezničar Sport Team iz Banja Luke, koji je sa 2:0 u finalu savladao ekipu Kozara Stars iz Gradiške. Treća u konkurenciji pionira bila je ekipa Krupe. Najbolji igrač bio je Aleksa Popović, a najbolji golman Nemanja Mitrović, obojica iz Željezničar Sport Teama. Najbolji strelac bio je Aljoša Blagojević iz Kozara Starsa. Šampionski trofej kod pred pionira podigla Ljubljanska Olimpija, koja je sa 2:0 pobijedila Zagrebačku Lokomotivu. Treću poziciju zauzeo je Željezničar Sport Team. Za najboljeg igrača u konkurenciji pred pionira proglašen je Žiga Pečijak, za najboljeg golmana Luka Jelić, dok je najefikasniji strijelac Matej Tadić, sva trojica igrači Olimpije. Slaviša Kralj, predsjednik radnik Urije, kluba organizatora turnira, zadovoljen je kako je sve proteklo. U suštini najbitnije je da smo mi u Prijedoru ovdje poslali jednu finu sliku organizatoru, svi učesnici su zadovoljni organizacijom turnira, kvalitetom fudbala i kažem, ovo je velika stvar sigurno za svu djecu našu i za grad Prijedor, mislim i promocija je grada. Kralj se zahvalio svima koji su podržali trofej Urije. Ovogodišnji festival nastavlja se u narednom mjesecu, kada će od 28. do 29. septembra biti održan turnir za pitliće i cicibane. Tu će se takmičiti mlađe kategorije 2009. 10. 11. i 12. godište. Mi planiramo da turnir bude organizovan na Kozari, na igralištu Benkovca i sigurno će biti dosta ekipa također iz Srbije, iz Hrvatske i Slovenije, otprilike to s klubovima kojima smo mi išli u goste, očekujem da se on pojave, kažem, u tom terminu. Organizatori su napomenuli da je njihova obaveza da učine sve da iz godine u godinu ovaj turnir nastavi da raste, te da u Prijedor dolazi podmladak iz još više velikih klubova.